Wszystkie strona! Thank you.
Aleksandar Živković, pokušaj za 150 milijuna. Neka se pripreme Milan Anđelović, Petar Bošković, Dan Primović. Let's go.
Idemo! Boti nas goni to. Ajme, ajme. Idemo što. Slučaj! Dalek! Evo, svi uspješni. Hvala, Tore. Marko, je da će opušten sa 90 kilogram. Neka se pripreme Vizuti Novaković, Miloš Osipović, Kuša Zdravković. Na polazu muškarci iz treće grupe mogu počnu sa zagrijavanjem za čuče. Thank you.
Aleksandar Živković, pokušaj za 160 kilograma. Neka se pripreme Milan Anđelović, Davor Nikolić i Petar Košković. Thank you.
Odgovore! Ja dvoje! Odgovore! Thank you.
Слушай! Pardon, Čučaj.
A prikazan je deadlift. Thank you.
kafijera, pomoćni su 240 i uopate 220 kafijera. Neko se pripremi, Milan Smiljanić, Nemanja Šporović, Thank you.
jedna petica i... Pa evo sad na svijetu se to daj. Da, pa je. Mi smo to najpozovevom prođeku. Ono, ono. Možda radi od tako. Evo ću. Balis dole! Aktivni se, ali imam to, ovaj drži u rumu.
Vadi zvore! Thank you.
Ajmo studije na svoje mjesto. Thank you.
Šipka spremna! Спасибо.
Петър Бошкович, повече за 115 кг.
do 25. Aleksandar, pokušaj za 171 minuta, još jedan pokušaj da ne kružimo tempo na ovoj kategoriji. A neka se pripreme Marko Rivera, Ivan Šosiković i Vojte Molaković. Thank you.
Da, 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 da.
Šipka spremna! Thank you.
Jak spreman? Thank you.
Thank you.
Dobra ideja.
Thank you.
pokušaj za 130 kg. Evo se pripreme, Miloša Zivković, Aleksandar Živković i Petar Pašković. Thank you.
Down. Podri. 4-25. Thank you.
Tako, tako. 20, 1, 25. Thank you.
gol! Thank you.
gore! Thank you.
Neka se pripremi Aleksandar Arutin. Thank you.
Thank you.
Aleksandar Mastina pokušaj sa 270 kg. Zatim neke se pripreme Nemanja Čitović, Marko Marković, Saša Milanović. Ne, ne. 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 Ne, ne.